Besplatan gradski i prigradski prevoz u svim zonama. Imaju lica starija od 65 godina bez obzira da li imaju status penzionera ili ne. Grad Sremska Mitrovica, evo već treću godinu za redom, vodi brigu o svojim najstarijim sugrađanima. Naime, Gradska uprava za saobraćaj, komunalne i inspekcijske poslove donela je odluku početkom januara kojim se oslobađaju od obaveze plaćanja karte za vožnju gradskim i prigradskim prevozu na teritoriji grada Sremska Mitrovica u svim zonama za korisnike penzija kao i za lica koja su starija od 65 godina koji nisu korisnici penzija. Lokalna samouprava Sremske Mitrovice nastavlja da vodi računa o potrebama najstarijih članova zajednice, izjavila je gradonačelnica Milovanović. Ono što se tiče naših penzionera, evo kao i prethodne dve godine, nastavljamo i dalje sa ovim trendom da naši penzioneri imaju besplatan prevoz u Sremskoj Mitrovici i u gradskom i u prigradskom prevozu. Oslobađaju se obaveze plaćanja. Tako da smo ponovo im izašli u susret i ove godine. To počinje sada u januaru mesecu i traje godinu dana. Pravo navedena lica ostvaruju direktno kod prevoznika Sirmium Bus, gde će dobiti dodatne informacije o potrebnoj dokumentaciji. Radnim danima u periodu od 13 do 15 časova i od 17 do 19 časova navedena lica mogu ostvariti pravo na subvencionisani prevoz, odnosno pravo na kupovinu karata po subvencionisanim cenama.